Dobro, ono što smo planirali u ovom prvom dijelu sezone, to smo uspjeli raditi. Ovdje smo isto tako dobro i kvalitetno radili. Odigrali smo tu našu prvu utakmicu i sigurno da ono što najbitnije jeste da su momci odradili maksimalno i možemo biti zadovoljni sa ovim prvim dijelom priprema. Koliko ste zadovoljni trenutno sa igračima i njihovom spremom? Pa dobro, to gledajte, mi idemo iz treninga u trening, normalno da u ovom momentu polako se podižemo i sigurno da ćemo biti bolji iz nedelje u nedelju i danas mislim da smo imali dosta tih prilika koje su eto ostale neiskorištene, ali sigurno raduje me da smo stvorili dosta šansi, tako da to su pripremne utakmice koje nam uvijek pokažu gdje nam je ekipa i šta trebamo raditi u budućem periodu. Evo ovdje bilo je nekako dobro vrijeme, sada se vraćamo u Sarajevo par dana. Kako će se igrač naći na to, da li će se promijeniti malo i trening? Pa neće se mijenjati ništa, mi ćemo nastaviti i dalje da radimo. Očekujem ja da bude malo bolje vrijeme nego što je bilo kada smo se vratili, ali sve u svemu prilagodit ćemo se. Prelazni rok uveliko u toku navijače, najviše zanima igrački kadar, otišao je Rahmanović, možda se očekivati još neke od odlazaka, zvučnih imena? Pa gledajte, prelazni rok je još u toku, jel tako, i vi sami znate da je uvijek zimi teško i pogotovo jer nema dosta slobodnih igrača i ono, oni igrači koji su slobodni još čekaju neke svoje opcije, ali u svakom slučaju sigurno da ćemo u budućem periodu reagovati i sigurno da će biti o tome obaviješteni. Evo, ako možete samo da kažete, s obzirom da Ahmetović nije tu sa ekipom na pripremama, kakva je situacija oko njega? Pa Ahmetović je operisan, njega tek možemo očekivati tamo oko maja mjeseca. Da, on neće sada raditi s ekipom, mislim ovaj pripremama. Pa on ima rehabilitacioni ciklus i on će trajati onog momenta kada doktori procijene da može da se nama priključi, ali mislim da još sigurno neće, vidjet ćemo da li će ići u Umag, ali to je od procjene doktora i od njih zavisi kada će on ići, kada će to jest biti priključen ekipi. Spomenuli ste tu poziciju napadača, nekako Sarajevo duži period traži napadača, je li pozicija ta koja će biti prioritet u ovom prijelaznom roku kada se pitam dolazci? Pa malo prije sam vam rekao, naravno da ćemo gledati s obzirom da je tu Ahmetović koji je povrijeđen i sigurno ćemo gledati u tom periodu da pokušamo da riješimo i tu poziciju. Nastavak priprema Umagu, prvobitna planirana Turska, da li je tu nekako poremetilo nekako planove? Ma nije ništa, nema tu šta poremetiti, jednostavno nadamo se da ćemo i Umagu imati te maksimalne uslove i u stvari najbitnije je da nas vrijeme posluži jer sigurno i Umagu imamo dobre uslove, tako da što se tiče nekog rada neće nas to pomeriti, nešto poremetiti, imamo i dogovorene utakmice u Umagu, tako da tu nema nekog posebne neke poremećaja što se tiče odlaska na pripremu.